Evo, upravo predsjednik je rekao ovdje da je jedan veliki projekat u realizaciju danas upravo ovim činom postavljanja kamena temeljice krenuo, ali to nije sve. Građanima Trstenika, znači, danas prezentiramo i projekte koje ćemo sljedeće godine odraditi, koji su apsolutno bitni u smislu, znači, razvoja sporta i sportskog duha među našom omladinom, a to je izgradnja fudbalskog stadiona kao i izgradnja na bivšem Partizanovom igralištu jedne otvorene teretane i svih onih objekata sportskih koji će kako mlađi uzrast, tako i našu omladinu da vežu za jedan objekat koji je upravo tu namenu imao dugi niz godina. I znači, svim i kompletnim angažovanjem svih nas u opštini Trstenik, mislim da jednostavno sa ovim zaokružujem jednu priču da ovaj sportski centar koji ima 7 hektara ovde i koji je reprezentativan daje novu konotaciju, i upravo u tom smislu želim i čestitam svim građanima opštine Trstenik ovaj objekat.